Predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor svečano je otvorio logistički centar za voće i povrće Carska bašta u Mužni. Ova investicija finansijski gledano nije suviše velika, ali je jako interesantna i sa tog aspekta jeste velika. Interesantna je zbog toga što sadrži u sebi svega 1 milion dinara javnog novca i ti ljudi koji su zainteresovani u ovoj priči su angažovali, rizikovali, ako hoćete, blizu 4 miliona svojih novaca. Što znači da su ubeđeni u to da je ovo dobra ideja i ubeđeni su u to da će se za uspešnost ove ideje boriti do kraja. Otvaranju logističkog centra prisustvovao je i gradonačelnik Zrenjanina magistar Ivan Bošnjak. Ovo je u stvari najbolji primer saradnje privatnog sektora i podrške od strane države. Dobar primer u Mužlji, gde su se privatna inicijativa uz jedan predan i ozbiljan i tradicionalni rad omogućit će građanima da bolje žive, da proizvode u svom gazdinstvu i da kao takvi sami sebi daju šansu za opstanak i za učešće na evropskom tržištu. Udruženje povrtara Carska bašta već duži niz godina sarađuje sa kompanijom Gomez. Mi imamo takozvani lanac distribucije koji se kaže kako hrana ide od njive do trpeze. Ovo je sad jedna faza u tom lancu koja je uspešno privedena kraju. Šta to znači? To znači da će sada, kao što je Đula rekao, Carska bašta moći više da proizvodi, bolje da prodaje, bolje da živi, da zapošljava više ljudi, da organizuje više poljoprivreda. Gomex će imati bolju robu zbog koje će kupci dolaziti u Gomex. Kupci će opet s druge strane imati kvalitetniju robu i jeftiniju robu, moći će da biraju. I ono što mislim da je bitno, to jeste da je ovo čista privatna inicijativa koju su uključila i društvena zajednica, ali pre svega je apsolutnim čistim odnosima i da je to u stvari jedan model koji može biti dobar za dalji razvoj. Ovaj objekat će u mnogome značiti članovima Udruženja povrtara Carska bašta. Ovo je logistički centar za povrtare. Fokusem kao udruženje građana svoje delovanje vidi u korišćenju potencijala na selu. I mislim da je jedan od najboljih proizvoda da iskoristimo povrtare, pošto je ova regija po tradicije povrtarskom proizvodnjom se je bila poznata. I mi smo konkurisali kod Pokrajinskog fonda za privredu sa projektom da su se povrtari udružili preko Carske bašte i tako nastupaju na tržištu i treba nam logistički centar. I oni su podržali sa 1 milion dinara, sufinansirali su adaptaciju ovog pogona. Otvaranju logističkog centra za voće i povrće prisustvovali su i brojni privrednici i preduzetnici, kao i članovi Udruženja povrtara Carska bašta.